Šuker, na turskom, šećer, šećerkom. Dino Selimović, dobro večer, Dino, uživo. Dobro večer. Poslije Selima Selimović, to tako je, to se konceptualno tako. Šta Selimović ima, dođe Selim. Ne dođe nam ništa. Dođe s tomara, kako je da je stari fazo. Dakle, predsjednik fudbalskog kluba Sarajevo. Direktor. Ma, direktor, pardon, za otkud predsjednik. Zato što je on pričao o predsjednicima i predsjednici u Uhu malo prije, tako preko vijesti i toga. Dakle, mladi, 81. drugo godište, ko je ono? 81. Pa eto, ja sam ove godine drugo, 82. Dakle, napravio si nešto što je menadžerski zaista fenomen. Da objasnimo taj fenomen. Dakle, jedna velika svjetska, najveća svjetska aviokompanija je sponsor jednog fudbalskog kluba u Bosni i Hercegovini. Zvuči nevjerovatno. Takva svjetska kompanija se zanima za bosansko-hercegovački sport malo, kakav toliko mi sami o sebi našem sportu loše mislimo. Vidite, zadnje 3 ili 4 godine mi zaista radimo puno timski u klubu. Dakle, nije ovo zasluga jednog čovjeka mene, već ljudi, tima ljudi u klubu i oko kluba i naših navijača, da okrenemo čitavu sliku o sportu u Bosni i Hercegovini, prije svega o fudbalskom klubu Sarajevo. Tako je, mi smo prije 3-4 dana u Sarajevu, u hotelu Bristol, potpisali 3,5-godišnji sponzorski ugovor sa... 3,5 godine. 3,5 godine. Sponzorski ugovor sa kompanijom Turkish Airlines, dakle najboljom evropskom aviokompanijom, jednom od najvećih i najboljih aviokompanija u svijetu. Jeste uvježbali na turskom, kako je to? Turkhavajolar. Turkhavajolar, da. Jesmo, zašto da ne? I zaista to je jedna kruna administrativnog menadžerskog rada, prije svega našeg marketing odjela, nas u klubu administracije, uprave, ali i sinergija jedne energije dugi niz godina koja je uložena u fudbalski klub Sarajevo. A je povjerenje, mislim, kada se daje novac u marketingu, u sponzorstvu, u bilo čemu, ipak je to povjerenje, znači sa velikim klubovima nosite ono što je na Barceloni stadion obljepljen time i tako. Povjerenje je u on. Znači, oni vjeruju da ćete vi s tim novcem, uz takvu podršku da budemo to, ono, sportski fair play u rječniku, napravite nešto. Šta? Pa vidite, imamo zaista jedan motivirajući sponzorski ugovor. Dakle, u njemu su ukalkulisani neki bonusi za ostvarene sportske rezultate. Ako osvojimo titulu, imamo bonus. Ako osvojimo kup Bosne i Hercegovine, imamo bonus. Još novca na neki osnovni ugovor. Aha. A i nakon toga u evropskim takmičenjima, posebno kada su u pitanju Liga prvaka i Evropa Liga, ukoliko bi kojim slučajem došli do grupne faze, zaista imamo značaja sredstva obezbijeđena od Turkish Airlinesa i na nama je sada da u iduće 3,5 godine upadnemo makar jednom u tu grupnu fazu. A koliko je to u tim osnovnom paketu sponzorskom uporama? Odlično. Dakle, jedan kvalitetan iznos, mašala iznos, ali više... Kod nas je mašala milijun, mislim. Ono. Pa dobro, zavisi kako. Kako mislim, iz koje perspektive. Ono što je nama bitno... Godišnje. Mimo samog... same financijske vrijednosti ovog ugovora. Jako je značajno ono što ste na početku rekli, jedan signal koji smo mi poslali iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine, da jedna velika kompanija kao što je Turkish Airlines prepozna jedan uspješan, kvalitetan rad i odluči da sponzorira fudbalski klub Sarajevo. Treba istaći da su oni sponzori u Evropi. Dakle, mi smo prvi evropski klub koji će na dresovima nositi Turkish Airlines. Oni su bili sponzor evropski klub. Prvi klub u Evropi, fudbalski, koji će na svojim dresovima... Nijedan klub nosi... dresovima, nijedan? Ne, oni su bili sponzori Barcelone. Vjerovatno su naši gledaoci vaši čuli za fudbalski klub Barcelonu. Bili to je naš klub. Sponzori Manchester Uniteda. Kao što realnije naš klub. Realnije. Olimpik Marseja i Borussia Dortmund. A fudbalski klub Sarajevo će biti prvi klub koji će evo već sutra u 16. kolu BH Telekom Premier Lige stršati sa Turkish Airlines. Ja tačno da ćete od tih para možda, takav je termin, kupiti Misimovića. Pa Zvezdana Misimovića mi ne možemo kupiti, mi ga možemo dovesti u fudbalski klub Sarajevo isključivo na emociju, na neku njegovu želju da eventualno odigra polusezonu ili sezonu u Bosni i Hercegovini. Jedna s drugom stvari nemaju zaista nikakve veze. I u svim pregovorima sa Misketom ja moram istaći ovdje da uopće tema nisu bile financije. Znači, nije to razlog ni neka prepreka njegovog dolaska ili nedolaska. I on je svjestan svega ovdje, svega šta može očekivati ovdje. Pazite, pregovori su se vodili prije 2 mjeseca, intenzivirali su se malo ove sedmice. Vidjet ćemo, nemam zaista ništa konkretno da kažem na tu temu. A ja bliže. Pazite, to bi bila
kako bih rekao, sportska bombetina, ovo je bomba. Sponzorska, takva ugledna kompanija, znači podržava bosansko-hercegovački sport, idemo malo gore. A onda bi još veća, još ista bomba u sportskom smislu, dolazi Misimović da igra. Slažem se, to bi bio jedan dodatni impuls i signal i sportu u Bosni i Hercegovini, ali zaista trebamo biti svjesni, prije emisije smo malo razgovarali, ipak uslovi naše premijer lige, stadioni, slačionice, travnjaci nisu na zadovoljavajućem nivou, iako se mi svi zajedno sa Nogometnim savezom i sa drugim klubovima trudimo u okviru standarda i mogućnosti naše zemlje da napravimo ono što možemo, ali objektivno možda u državi imate dva ili tri solidna stadiona, ostali su zaista ispod svakog prosjeka i to je možda veći problem. Ja nikad neću zaboraviti Mato Jajalo koji je došao na posudbu iz Kelna prošle godine kod nas, danas igra u Seriji A. Njega je fasciniralo i on je slikao slačionice i terene gdje igra, dakle iz Bundeslige, koliko je to loše. Ali mi smo optimisti, jedan od razloga što zaista volim, cijenim i vaš dnevnik i ovu televiziju, što daje jednu notu optimizma, idemo dalje. Napravit ćemo, ako Bog da, olimpijski stadion, Asim Ferhatović Hase, i u Mostaru ćemo napraviti stadion i popraviti u Tuzli. Pa ne mi, ali... Jedan novi za Velež, a? Pa mi svi... Ima kad se uđe desno odmah, to je odvojeno je. Rekli su mi malo da vi navijate za Velež, ne znam otkud to... Velež se voli. A za druge se navija. Pa dobro, tu nam je Meho Kodro, on je legenda sportska fudbalskog kluba Velež. Pa možda ga neko nagovarao da pogura iz Sarajevo i tako. Moguće. Odlično to divno što radiš i što radite tamo u klubu. Zaista odlično. Tako da kada govoriš da je moguće da se napravi stadion, to vrlo ozbiljno zvuči, a tako mlad menadžer, 33 godine, Bošnjaci, dakle, kada nešto kaže, to i ostvari. Koliko je moguće da se napravi stadion? A vidite, zakon dozvoljava javno-privatno partnerstvo. Mislimo da je to rješenje. Dakle, država neće uložiti desetine miliona u stadion. I ne treba da bude i na budžetu. Olimpijski stadion Asim Ferhatović Hase treba da se modernizuje, da ima u sklopu svog centra shopping centar, da ima radnje, da ima hotel, da ima sve one sadržaje koji će od utakmice do utakmice tom kompleksu donositi prihode. Imamo i neke gotove projekte, nisu oni naša zasluga, oni su ideje i projekti nekih stranih investitora, oni su prezentovani u općini centar. Malo je problem što stadion i sve ono što je oko stadiona pripada u suštini lokalnoj zajednici, odnosno općini centar. Kanton Sarajevo pa i federacija. Mislim da nisu ništa uložili godinama, ali eto, za nadat se da kad se uspostavi vlast, da će sa općini centar krenuti neka inicijativa prema kantonu, jer pazite, to nama treba, prije svega fudbalskom klubu Sarajevo, zatim nogometnoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine, i na kraju krajeva, to je jedna atraktivna lokacija u gradu. Najbolja, pa da. Što da ne. Centralni stadion. Tako je. S tim, s druge strane, imamo malo i neke ružne signale od strane vlasti, jedan nelogičan pravilnik koji važi u kantonu Sarajevo, gdje se zaista ogromni iznosi moraju plaćati Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. To je danas taj problem isplivao. Pa nije danas, to je već mislim, problem. Mislim, danas je ono Želju, ne može, evo možete o Želju da govorite, o našim, kako bi nego, oni su susjedi ovdje. Susjedi, komšije. Dakle, oni ne mogu da igraju zato što moraju da plate MUP-u. Avansno. Takva je takva informacija da je nevjerovatna. Barem 15.000 maraka. Vidite, MUP kantona Sarajevo se finansira iz budžeta. Finansira se iz poreza, iz svega što mi kupimo, iz naših doprinosa i mislimo da treba naći drugo rješenje. BH Telekom Premier Liga je državno, nacionalno, redovno takmičenje koje spada u sport, jel tako? Složit ćemo se da je fudbal sport. Sport je od državnog značaja, od šireg značaja za državu, definisan takav zakon u sportu. I ne možemo se baš mi porediti sa, ne znam, nekim komercijalnim koncertom. Na kraju krajeva, objektivni iznosi su takvi da svaka utakmica koju organizuje fudbalski klub Sarajevo i fudbalski klub Željezničar nisu profitabilne. Znači, jednostavno, matematikom se može doći do zaključka da su troškovi utakmica veći nego prihodi. Mi u ovakvoj standardu ne možemo dizati cijene ulaznica. Mi smo se, dakle, sva tri sarajevska premijer ligaša, jedini smo koji plaćamo u federaciji, znači mi smo i diskriminirani. Mi smo se prije dva dana obratili novo sazvanoj skupštini kantona Sarajevo, predsjedavajućem, zamjeniku predsjedavajućeg i svim poslanicima, sa jednom molbom, zahtjevom, prije svega da odustanu od tužbe, jer je MUP kantona Sarajevo tužio fudbalski klubove Sarajevo i Željezničar, da se nađe neko rješenje van sudsko, da se zaustavi to fakturisanje, ali da kanton nađe
unutar budžeta prostora da se sufinansiraju ti troškovi. Dvije stvari za kraj. Prva je, govorimo o stranim investicijama, o stranim investitorima i tako dalje. Dešava se potpuno nevjerovatno da se posmatramo to i kao investiciju. Jeste interesantno. Da dođu Malezijci u FK Sarajevo. Da dođu Turci u FK Sarajevo. Vi biste mogli neki seminar političarima i ljudima na vlasti da održite kako privući stranu investiciju? Vidite, mi smo se zaista preporodili nakon... Šta je menadžerska sposobnost da će ljudima objasni da je, šta je FK Sarajevo i da dođe Malezija, da dođe Turska? Ma mislim da je teško s nečim uporediti emociju koju neko može osjećati prema fudbalskom klubu i neke nerezonske poteze, količinu energije i rada koja se ulaže kada radite u fudbalskom klubu Sarajevo. Počevši od predsjednika pa do svih ljudi u klubu, igrača, navijača, puno volontera. Mi smo se zaista preporodili investicijom gospodina Vincenta Tana. I mislim da je njegovim ulaskom u fudbalski klub Sarajevo započela jedna nova era. Mi smo sve do ove godine konstantno morali da gledamo unazad na neke dugove prema državi, prema porezima, neuvezan staž igračima, uposlenicima, tužbe, blokirani računi. I prošle godine smo mi to sve riješili. Mi smo od 1. januara prošle... Ali nisi odustajao, prošao si kroz taj pakao. Pa nismo, znate šta, ja nosim jedno breme navijača, odnosno podrške koju su mi davali svo vrijeme. Svi su prije ipak odustajali, krenu, reformuje, pa nova oprava, pa nova obećanja, pa sve, pa jedna odustanu ljudi. On je ona, idemo dalje, rubrika. Vidite, mi smo od 1. januara prošle godine do kraja februara, znači u 14 mjeseci, na ime starih dugova samo prema državi, platili 1.200.000 maraka. FK Sarajevo, fudbalski klub Sarajevo. Državi 1.200.000. Jeste. A vezano za ovo odustajanje, na sjevernoj tribini često zna stajati jedan transparent, mi nikad odustati nećemo. Znate, nisu ni navijači odustajali kad su preuzimali tribinu od nekih drugih navijača s kojima se nisu slagali, a nisu odustali nakon što im je drug poginuo u Širokom Brijegu. I evo, želim se toga dotaći konačno, nakon 5-6 godina. Znači, na toj istoj tribini i svugdje po gradu Sarajevu, posle grafiti, štampano je Pravda zavedrana i danas dolazi informacija iz Hrvatske da je Oliver Knezović, tako se originalno Mostaru izgovara, optužen od hrvatskog tužiteljstva, podignuta optužnica za ubistvo Vedrana Puljića, što znači i u političkom i u regionalnom nekom kontekstu je značajnija informacija da li se više ne mogu ubice, kriminalci, bilo ko koji je osumnjičen ili optužen, kriti u drugoj zemlji kao uslovno rečeno matičnoj ili bilo kakvoj dvojnoj po pasošu. Znači, ipak pravda, kakva takva. Vidite, u Širokom Brijegu taj dan, pored ubistva Vedrana Puljića, što je najznačajniji svakako događaj, najgori je i ranjeno nekoliko navijača fudbalskog kluba Sarajevo, o tome se uopšte ne priča. Oni su u međuvremenu, grupa od nekih 10-15 naših navijača je procesuirana, osuđena, odležala su kazne, svi. I sada im se još tuži za naknadu štete gdje moraju gradu Širokom Brijegu platiti 45-50 hiljada konvertibilnih maraka i mi ćemo kao klub sigurno u narednoj polusezoni iznaći neko rješenje da kroz simbolično povećanje cijena ulaznica obezvijedimo sredstva da se tim momcima pomogli, jer mislimo da su to zaslužili. Što se tiče hapšenja Olivera Knezovića, ja bih sačekao da pravosudni organi Bosne i Hercegovine i Hrvatske sprovedu istragu, pa da vidimo da li je on zaista ubica ili je neko drugi, ali sigurno da jedina stvar koju naši navijači žele, i bitno je da se stavi tačka na tu jednu ružnu priču, da se ipak pravda zadovolji i da se sud odgovorni dovedu pred lice pravde. Hvala Dino i svaka čast. Imam nešto samo za kraj, Sena, da mene su naučili kući roditelji, kažu da ih nikad ne spomenem, pa evo da mami koja ovo gleda, da joj se zahvalim na svemu. Šta mami? Jedan dres, Turkish Airlines. Zašto mami? Pa mama je rekla malo prije, nikad me ne spomeniš, sine, uvijek se zahvaljuješ nekim Bordovo prijateljima. Kako se zove gospođo? Mirsada. Gospođo Mirsada, na vas je. Ovo je dres, broj 9, znači da se špic... Piše Radio Fejza, pa stavra. Piše, mi smo ipak. Ja mislim da je trebalo da bude jedinica i tačka. Jedan i tačka. Ne, devetka, devetka zabijaju golove. Jeste. Hvala. Molim. Hvala. Vladino, sad sam malo pocrveni jer si me sada malo Ima još nešto, nema? Ima, ali... Rekao se da je kafa. Ima, jeste ovo kafa, šećer, sol. Pitari, tako je to.